Almir, mirë se vjen në Shkëndi. Tani kur gjithçka është mbyllur dhe zyrtarisht je pjesë jona, mund të na thuash cilat janë përshtypjet e para? Pa, prvi jot, uti, si zaj sta odlično, onaj, evo, koliko sam već ovdje neki, došao sam sinoć i mogu, evo, ovaj prvi dan, mogu reći da sam zaista došao jedan jako dobro organizovan klub, koji zaista dobro funkcioniše, vidim, ekipa je jako dobra i mislim, jedva čekam da počnu utakmice i da krene prvenstvo i Evropa. A, edhim si je këtu? I din ambicit e klubit në Europë, në kampionatin vendor, apo konkretisht, cilat janë pritjet e klubit nga ju? Kada sam se raspitivao u klubu, čuo sam da Škendija uvijek ima šampionske ambicije da bude prvak u Makedoniji, da u Evropi dogura što dalje. Mislim, ne bojim se, znači, postoji određeni, kada sam se raspitivao u klubu, ljudi govore da postoji određeni pritisak, ali to je tako u velikim klubama koji žele da osvoje titul, uvijek postoji pritisak, tako da je na meni da se izborim s tim i da pružim što bolje partije i naravno uz moje golove da ostvarimo zacrtane ciljeve.